Izvolite. A, vi ste došli na dane otvorenih vrata. Dobro došli. Dođite, dođite. Geotehnički fakultet Sveučilišta u Zagrebu. Zvuči komplicirano? Ili bolje, preddiplomski sveučilišni studij inženjerstva okoliša. To zvuči još kompliciranije. Ali nije, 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 nije. Upisuje vas 90, a često boravite u ovoj našoj modernoj predavaonici. Haha! Više od 50 godina ovo je fakultet po mjeri studenta. Evo, to ovdje nikada nećete biti samo broj, zato što svi profesori znaju vaše ime. Dobro, to nije baš uvijek najbolje, sad vidimo. Pusti taj mobitel, mene slušaj. Aktivno vas uključujemo u konferenciju i europske projekte. Upoznajemo vas sa sofisticiranom opremom i pripremamo vas za stručnu praksu. Jel' tako, profesore? Nešto vam je palo, profesore. Možete biti dio Erasmusa i tada dolazite na diplomski studij gdje odaberete geoinženjerstvo okoliša, upravljanje vodama ili upravljanje okolišem. Koji god smjer odaberete, dobro ste odabrali. Zato što imamo puno prakse, puno terenskog rada i ono najvažnije, posao nalazimo u struci. Jel' tako, dečki? Krivi laboratorij. Nakon svega, kod nas možete postati i doktori znanosti koji će zaštititi naš okoliš i učiniti ovaj svijet ljepšim, čišćim i boljim. Imate li dodatnih pitanja? Što to radite? Ništa, upravo pokazujem našim budućim studentima naš fakultet. Treba li još nešto? Treba, treba. Dajte, odite dolje u kotlovnicu, smanjite to grijanje. Može, oprostite, dekane. Dobrodošli. Ako trebate još nešto, samo se javite. Upišite Geotehnički fakultet u Varaždinu. Studirajte i radite ono što volite.